U toku je konkurs grada Pirota i Ministarstva zaštite životne sredine za sufinansiranje nabavke kotlova na pelet. Konkurs je otvoren do 7. jula, a za ove namene ministarstvo izdvojilo 1,6 miliona dinara, a iz gradskog budžeta izdvojeno je 400 hiljada dinara. Prema rečima gradskog energetskog menadžera Bojana Ivkovića, konkurs je prošle godine dao dobre rezultate i zato je raspisan i ove godine. Za sada interesovanje je dosta dobro i očekujemo da u tom roku dobijemo dovoljan broj prijava i da ta sva sredstva budu utrošena. Maksimum iznos sredstava je 140 hiljada po prijavi ili 50% također po prijavi. Imajući u vidu karakteristike opreme i njihove cene, mislimo da će tih 2 miliona biti možda dovoljno za nekih 17-18 naših sugrađana. Znači, neće skoro svi imati tu priliku da iskoriste taj maksimalni iznos od 140 hiljada. Očekuje se i potpisivanje ugovora za realizaciju velikog konkursa za poboljšanje energetske efikasnosti, koji grad Pirot nekoliko godina realizuje sa Ministarstvom energetike. Ove godine ima novina u načinu realizacije mera. Da će konkurs za privredne subjekte biti stalno otvoren, da će konkurs za naše građane isto biti otvoren duži period, tako da u skladu sa tim neće verovatno biti bodovanja, neće biti lista, nego će na nekom periodu, možda na nekih desetak dana, se vršiti presek pristiglih prijava i njihova ocena i dodeljivanje sredstava. Ovo je novi način koji po ministarstvu treba da daje još bolje efekte, pre svega efekte u načinu i u rokovima realizacije. Za ovaj konkurs prošle godine grad Pirot i Ministarstvo energetike izdvojili su 30 miliona dinara. Ove godine iz gradskog budžeta za ove namene biće izdvojeno 17 miliona dinara, a isto toliko se očekuje da izdvoji i Ministarstvo energetike, kaže Ivković.